Međutim, umjesto da kaže da se ništa nije moglo preduzeti protiv nedisciplinovanog ponašanja pripadnika odreda El Mujahid, većina u veću konstatuje da se zapravo ništa nije preduzelo ili barem pokušalo preduzeti, i to osobito u vezi sa navodima u odnosu na kršenja međunarodnog humanitarnog prava tokom zatočeništva neprijateljskih vojnika i civila od strane odreda El Mujahid. S tim u vezi, većina u veću podsjeća da su strani pripadnici odreda El Mujahid u nekim slučajevima bili krivično gonjeni zbog nezakonitog postupanja, ali ne i zbog kršenja međunarodnog humanitarnog prava. Po mišljenju većine u veću, to potvrđuje da su nadređeni komandanti imali stvarnu sposobnost da spreče krivična dela koje su počinili pripadnici odreda El Mujahid i ili da za njih kazne. Iz gore navedenih razloga, koji su detaljnije izneseni u pismenoj presudi, većina u veću, uz suprotno mišljenje sudije Molota, konstatuje van razumne sumnje da je Rasim Delić vršio efektivnu komandu nad odredom El Mujahid u periodu od jula do decembra 1995. Usled toga, većina u veću se uverila da je između Rasima Delića i pripadnika odreda El Mujahid, odnosno izvršilaca krivičnih dela počinjenih u julu, avgustu i septembru 1995. postojao odnos nadređeni podređeni, kao što se tereti u optužnici. Sudija Moloto u svom protivnom mišljenju zauzima stav da Rasim Delić ni u kom trenutku od preuzimanja svoje dužnosti komandanta glavnog štaba armije BiH 8. juna 1993. pa do raspuštanja odreda El Mujahid u decembru 1995. nije imao efektivnu komandu nad odredom El Mujahid. On konstatuje da je odred El Mujahid 1995. na nepredvidiv način sledio naređenja armije BiH i da je svoje učestvovanje u borbama vezao za ispunjenje određenih uslova. Odred El Mujahid je izvršavao zadatke dobivene od strane armije BiH samo kada je odlučio da to tako učini. Dokazi pokazuju da bi izdavanju naređenja od strane armije BiH prethodio, pod navodnicima, sporazum sa odredom El Mujahid. I po mišljenju sudije Molota, to nije u skladu sa sistemom rukovođenja i komandovanja. Sudija Moloto također je konstatovao da se čini da je većina u veću zaključak o efektivnom komandovanju Rasima Delića izvukla iz činjenice da on nije preduzeo mere protiv odreda El Mujahid, iako je to mogao učiniti. Uz dužno poštovanje, sudija Moloto smatra da neaktivnost Rasima Delića samo potvrđuje u svetlu celokupnih dokaza nepostojanje njegove efektivne kontrole. S tim u vezi, sudija Moloto podsjeća da iako je armija BiH u nekim slučajevima preduzela istražne radnje protiv pripadnika odreda El Mujahid, svi pokušaji da se pripadnici odreda kazne zbog njihovih protivpravnih postupaka su neizostavno propali. Stoga, sudija Moloto uz dužno poštovanje konstatuje da većina u veću nije uspela praktično pokazati da je Rasim Delić imao stvarnu sposobnost da kazni pripadnike odreda El Mujahid. Većina u veću će se sad osvrnuti na pitanje da li je Rasim Delić znao ili imao razloga da zna da su se u periodu od jula do septembra 1995. pripadnici odreda El Mujahid spremali izvršiti krivična dela ubistva i okrutnog postupanja ili da su ih izvršili. Što se tiče krivičnih dela počinjenih u Livadama i logoru Kamenica u julu i avgustu 1995. iz dokaza proizilazi da su informacije u vezi sa zarobljavanjem vojnika VRS-a od strane odreda El Mujahid u julu 1995. prosleđene Upravi za bezbednost glavnog štaba. Ti izveštaji predstavljaju osnov, odnosno predstavljali su osnov za bilten 137 poslat u komandno mesto Kakanj 22. jula 1995. sa uputstvom da se prosledi Rasimu Deliću. Bilten
Bilten je Rasima Delića informisao da odred El Mujahed drži zatočene vojnike VRS-a i da nikom ne dopuštaju pristup tim zatočenicima. Međutim, u dokumentu se ne pominju nikakva krivična dela koje su pripadnici odreda El Mujahed počinili protiv zatočenika. Većina u veću nije se uverila da je Rasim Delić znao za krivična dela počinjena u julu i avgustu 1995. budući da nema bilo posrednih, bilo neposrednih dokaza na osnovu kojih bi se moglo zaključiti da je Rasim Delić doista bio svestan da se pripadnici odreda El Mujahid spremaju počiniti krivična dela ili da su ih već počinili. Većina u veću sada će se stoga osvrnuti na pitanje da li je Rasim Delić imao razloga da zna, odnosno da li je imao na raspolaganju dovoljno alarmantne informacije da bude upozoren kako postoji rizik da bi njegovi počinjeni mogli počiniti krivična dela. Većina u veću podsjeća da je prema sudskoj praksi Međunarodnog suda, kako bi se utvrdilo znanje nadređenog, dovoljno pokazati da su relevantne informacije bile dostavljene nadređenom ili su mu stajale na raspolaganju, odnosno bile u njegovom posjedu. Nije nužno da se komandant doista i upoznao sa informacijama. Iz razloga koji se detaljno navode u presudi, većina u veću se uverila da su informacije sadržane u biltenu 137 doista bile dostavljene Rasimu Deliću. Iduće pitanje jeste da li je Rasim Delić raspolagao dodatnim informacijama na osnovu kojih bi izveštaj o zarobljavanju vojnika VRS-a sadržan u biltenu 137 bio kvalifikovan kao dovoljno alarmantan. S tim u vezi, većina u veću je ispitala da li je Rasim Delić raspolagao sa znanjima o prethodnim krivičnim delima svojih počinjenih i da li ih je propustio kazniti. Većina u veću je stoga uzela u obzir pod 1. krivična dela u Bikošima 93. 2. lišavanje života jednog humanitarca 94. i 3. druge slučajeve koji pokazuju opštu sklonost pripadnika odreda El Mujahid ka vršenju zločina. Što se tiče krivičnih dela u Bikošima, iz dokaza proizilazi da je u oktobru 93. na zahtev predsjednika Izetbegovića, Rasim Delić pokrenuo istragu u vezi s navodima o pogubljenju grupe Hrvata koje su izvršili mudžahedini. Na osnovu obavljene istrage, Rasim Delić je informisan da je oko 8. juna 1993. 25 civila bosanskih Hrvata poginulo u borbenim aktivnostima. Tužilac tvrdi da istraga nije bila, pod navodnicima, stvarna i da je Rasima Delića i onako o zločinima lično informisao jedan od njegovih zamenika početkom leta 1993. Većina u veću je odbacila tvrdnju tužioca i konstatovala da Rasimu Deliću nakon istrage nisu predočene nikakve potkrepljene tvrdnje u vezi sa ubijenjima. Osim toga, čak iako se pretpostavi da su navodi koje je iznao zamenik mogli dovesti u pitanje pouzdanost istrage, iz informacija koje su Rasimu Deliću stajale na raspolaganju, proizilazilo je da su izvršioci pomenutih zločina bili mudžahedini i nisu dopuštale zaključak da je reč o ljudima koji će kasnije ući u sastav odreda El Mujahid. Iz toga sledi da se njegov propust da dovede daljnju istragu u vezi sa navodima iz 93. ne može smatrati pokazateljem da je Rasim Delić raspolagao dovoljno alarmantnim informacijama da bi slične zločine odred El Mujahid mogao počiniti 95. odnosno više od 2 godine nakon događaja u Bikošima. Većina u veću je potom ispitala da li je lišavanje života Paula Goodalla, britanskog humanitarca koji su izvršili pripadnici odreda El Mujahid, predstavljalo za Rasima Delića dovoljno alarmantnu informaciju. Početkom 1994. združene vojno-civilne snage uhapsile su trojicu osumnjičenih, od kojih su dvojica identifikovani kao pripadnici odreda El Mujahid.
Većina u veću uzela je u obzir činjenicu da je Rasim Delić bio svestan da su preduzete odgovarajuće mere kako bi se počinioci kaznili, te da Delić tokom idućih 16 meseci nije obavešten ni o kakvim daljnim slučajima ubistva od strane pripadnika odreda El Mudžahid. Te okolnosti, po mišljenju većina u veću, idu protiv pretpostavke da je on imao razloga da zna da će ista grupa počinjenih počiniti slične zločine u julu i avgustu 1995. Većina u veću ispitala je i druge situacije u kojima Rasim Delić bio informisan o biltenima Uprave za bezbednost o protivpravnom ponašanju pripadnika odreda El Mudžahid, pri čemu je kad kada bilo reči i o krivičnim delima, uključujući fizičke napade. Većina u veću je mišljenja da je Rasim Delić te slučajeve trebao dodatno ispitati, prvenstveno kako bi se sprečilo počinjenje ratnih zločina od strane pripadnika odreda El Mudžahid. Većina u veću se stoga uverila da su podaci o prekršajima i krivičnim delima pripadnika odreda El Mudžahid predstavljali informacije koje su izveštaje o zarobljavanju neprijateljskih vojnika u biltenu 137 kvalifikovale kao dovoljno alarmantan da bi opravdale Delićevu hitnu intervenciju kako bi utvrdio da li se odred El Mudžahid u julu i avgustu 1995. sprema počiniti krivična dela ili ih je već počinio. Time što je propustio da sprovede bilo kakvu istragu, Rasim Delić je prihvatio rizik